Hrabrica mala. Hrabrica mala si ti. Ti si mala hrabrica. Mala hrabrica. Kam ide? Kaj to imam ja? Kaj to imam ja? Čekaj, to su veliki. To su veliki za tebe. Čekaj, čekaj. Ma kaj bu rekla? A kaj bu pričala ta mala? Ta mala? Kaj bu ta mala pričala? Je? Pričala bude. Mm-hmm.